sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Svirepo ubistvo porodice Đokić, Gorana, Gordane i njihove ćerke Lidije iz Aleksinca dogodilo se 26. septembra u atrovu sela Moravac. Zbog sumnje da je počinio ovaj nezapamćeni zločin, uhapšen je Goran Đonić, star 59 godina, brat od tetke ubijenog Gorana. Uhapšeni Goran Đonić i Goran Đokić, braća su od tetke. Ceo život bili su bliski i živjeli su u svega četiri kuće jedan od drugog. I jedan i drugi imali su porodice, Đokić, suprugu i ćerku, koji su dobili u poznim godinama i za koji su izuzetno bili vezani, Đonić, suprugu i dva sina. Đokić je držao menjačnicu u istoj ulici u kojoj su živjeli. Bio je uspešan i pravičan, prijatelji i komšije su ga volele. Ceo život družio se sa Đonićem, vatrogascem u penziji, plemeniti poziv kojim je potom nastavio da se bavi jedan njegov sin, dok je drugi postao vojnik. Porodice za primer, rekli bi svi. Međutim, kako se sumnja, kako bi se domogao nekoliko desetina hiljada eura koje Đokić uvek imao kraj sebe, Đonić je prema do sada poznatim informacijama pomno počeo da prati kretanje svog brata. Sumnja se da je punih 6 meseci posmatrao, pratio i pripremao se za nezapamćeni zločin o kom gotovo mesec dana bruji cijela Srbija.